Tokom epidemije koronavirusa, biblioteke su ipak našle način da nastave sa radom i sarađuju jedna sa drugom sa ciljem da podrže zajednicu. Tri srpske institucije zauzele su mjesto na portalu Creative Unite, i to Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković, udruženje Adligat biblioteka Lazić i Narodna i Univerzitetska biblioteka Republike Srpske. A na koji način i sa kojim sadržajima, pričamo sa Ljiljanom Zečić, direktorkom javne ustanove Narodna i Univerzitetska biblioteka Republike Srpske. Dobro jutro. Dobro jutro. I putem Skype-a sa nama je i gospodin Adam Sofronijević, zamjenik direktora Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković iz Beograda. Želimo vam takođe dobro jutro, Adame. Evo, već rekoh, našli ste način da sarađujete i našli ste način da izađete van ovih naših okvira, da se nađete i, da tako kažem, u evropskim krugovima, evropskim prije svega bibliotečkim krugovima. Pa jeste, u trenutku kad je sve prestalo da funkcioniše, mi smo kao i svi našli se u jednoj vrlo nezavidnoj situaciji, šta dalje i kako ćemo dalje raditi, i u stvari u tom trenutku nismo ni znali kako će da izgleda funkcionisanje biblioteka. Inače, nas troje, Adam Sofronijević, Viktor Lazić i ja, sarađujemo već duže vremena, i onda su počele da se rađaju ideje šta raditi, kako u tom trenutku kad je sve prestalo da funkcioniše u kulturi napraviti nešto i uraditi nešto, a da to opet ima i određenu korist za zajednicu. Prvi naš projekat koji smo uradili bio je da smo jednim digitalnim portalom podržali naše kolege u Italiji. Viktor Lazić je dao na raspolaganje svoje fondove koji su digitalizovani i postavljeni na portal. Naime, moram da kažem, možda malo neskromno, ali ideje su dolazile iz Banja Luke. Ja sam nekako bila kreativna u tom smislu, ali problem je bio što nisam imala ni dovoljno resursa, a nisam znala ni kako to da realizujem, ali tu je bio Adam Sofronijević, koji je zaista ekspert kada je u pitanju ta informatička oblast, i mislim da je trenutno jedan od najjačih, među jačima u Evropi. I onda smo zajednički uradili portal, i kako je to izgledalo, to je sve onako, radilo se munjevito, imamo tekst, sad ga treba prevesti na engleski, kako Adam kaže, ja u ovom trenutku nemam nikoga ovdje, sam sam u biblioteci, ko da prevede tekst, dolazi u Banja Luku, dobri ljudi iz Banja Luke prevode tekst na engleski, postavlja se, i onda se to širi. Recimo, ambasador Italije u Bosni i Hercegovini objavljuje vijest na svom Twitter profilu, javljamo kolegama u Italiji sa kojima smo sarađivali. Evo, skoro smo dobili takođe divna pisma iz Bolonje i iz Firence. To su biblioteke sa kojima sarađujemo putem međubibliotečke pozajmice, jer značilo je to u tom trenutku da vas podrže dve države, tri biblioteke, i ta nekakva ljudska solidarnost je u tom trenutku došla do izražaja. Onda nam se približavao dan grada. Znali smo da je sve potpuno blokirano, da neće biti te divne akademije, tih proljeća u Banja Luci i svega onoga, i kako, šta napraviti, i onda sam ja rekla, dajte da napravimo jedan poklon za grad, dajte da pokušamo da uradimo nešto što neće biti korisno samo sad i ovog trenutka, nego da napravimo nešto što će gradu koristiti i dalje. I tu su uskočile kolege, evo, pozdravit ćemo Adama da i njega čujemo, oni su uskočili upravo sa tim jednim lijepim poklonom povodom 22. aprila, dana grada Banja Luka. Adame, dobro jutro još jednom. Ja se nadam da ove naše veze funkcionišu, da ćemo čuti sada i vas. Evo, Ljilja je napravila uvodnu priču o ovoj vašoj saradnji. Dobro jutro. Jeste, ovo je bila jedna prilika da našu saradnju, koja je dugogodišnja i vrlo lepa u prethodnom periodu, proširimo na ovo digitalno polje. I to je, čini mi se, jedan lep primjer kako srpski kulturni prostor može da živi u praksi putem digitalnih alata.
Mi smo zaista iskoristili infrastrukturu koja postoji, a to je dostupno i vašim gledalcima na adresi pretraživa.srb ili pretraživa.rs. Iz tih bogatih materijala, više od 600.000 stranica digitalizovanog materijala mnogih srpskih biblioteka, izdvojili smo materijale o gradu Banja Luci, to složili na jedan novi portal i poklonili za Dan grada. Mislim da ćemo to sada i vidjeti dok govorite upravo o toj temi. E, pa to bi bilo lepo. To su zaista zanimljivi materijali koji govore o bogatoj istoriji Banja Luke i koji omogućavaju i vašim gledalcima i svim zainteresovanima da ne budu zarobljenici vremena u kome smo rođeni, nego da vide da je grad Banja Luka zaista jedno urbano mesto koje je sa bogatom tradicijom, istorijom i da vide kako je to sve izgledalo pre gotovo više od jednog veka ili u periodu između dva svetska rata. I nadam se da će ovaj portal nastaviti da se i širi i koristi, a svakako ćemo nastaviti saradnju sa Bibliotekom Lazića, Udruženjem Adligati, sa Narodnom univerzitetskom bibliotekom u Banja Luci. Juče smo razgovarali čak o nekim lepim aktivnostima koje će stoje u budućnosti i nadam se da ćemo imati lepih vesti za vas do leta. Da, evo ja kako sam shvatio, Ljiljo, vi ste juče kada smo dogovarali ovaj razgovor bili zajedno, i Adam, i upravo ste razgovarali o svemu ovome, ali i o nekim narednim koracima. Ovo vrijeme nas je nekako sve natjeralo da se okrenemo tom digitalnom dobu, kako to mnogi kažu, odnosno prelasku mnogih poslova i mnogih stvari na koje smo navikli da radimo ovako fizički, zapravo u taj digitalni svijet, i tu, vi ste se tu nekako dosta dobro snašli. Pa znate, nekad vas neke ružne stvari natjeraju da radite neke poslove koje možda ne biste radili u onom vremenu da je to sve funkcionisalo kao i prije. Mi smo, kao što ste rekli, juče razgovarali u Beogradu, to je bio prvi moj odlazak u Beograd poslije ovoga svega što nas je snašlo. Dogovarali smo nešto u vezi sa zavičajnim zbirkama, sa pretraživošću zavičajnih zbirki i bit će organizovan jedan online kurs za bibliotekare i evo dogovorili smo da bibliotekari iz Narodne univerzitetske biblioteke budu prvi polaznici kursa. Ali ja bih se samo, ako mi dozvolite, vratila na ovaj evropski portal gdje su objavljeni ovi naši sadržaji. Naime, 8. aprila ministri zemalja Evropske unije su u stvari i formirali ovaj evropski portal gdje bi se na neki način predstavila kultura, kreativci, institucije kulture i predstavili svoje iskustva i svoje načine funkcionisanja u vremenu pandemije. Naravno, na ovom portalu nisu svi oni koji su radili neke poslove, nego oni koji su zaista svojim programom, projektom zavrijedili da se nađu na ovom zaista reprezentativnom portalu. Tako da je to i za mene bilo veliko iznenađenje, naravno, i jako sam se obradovala kada mi je Adam javio jednom porukom, evo nas i na evropskom portalu, posebno što je i ovaj portal Stara Banja Luka, Banja Luka kroz stare novine i časopise našao svoje mjesto na ovom prestižnom evropskom portalu i mislim da kroz bibliotečku asocijaciju, dakle, to je međunarodna organizacija koja objedinjuje sve biblioteke svijeta. Mi funkcionišemo na jedan specifičan način, bez obzira što se lično ne poznajemo, ali preko niza naših servisa koje mi imamo, mi smo u odličnoj saradnji sa evropskim bibliotekama. Tako da je i ovo bio jedan vid povezivanja, a na kraju zašto nekad imate na evropskom portalu lijepo opisan o recimo ovom portalu našem Stara Banja Luka, šta je to, o čemu govori taj portal, da je on napisan na srpskom jeziku, to je za nas jako značajno i on će sigurno
naći svoj put do onih koji će čitati ove sadržaje i nekako, eto, prosto postaćemo i na taj način prepoznatljivi. Jer svi smo mi dio tog evropskog nasljeđa, kulture, istorije i prosto je to i nerazdvojivo, pogotovo kada se radi o bibliotekama, o arhivama i tako dalje. Ja vjerujem da ćemo, bez obzira da li mi ušli u tu Evropu ili ne, odnosno Evropsku uniju, vrlo često se to samo tako politički predstavlja, ostati i sve više biti dio tih kulturnih institucija, saradnje i tako dalje. Adame, pretpostavljam da i vi tu imate dosta planova za neko buduće vrijeme. Kako da ne, ta saradnja je vrlo izražena i važna i kao što ste dobro primetili, mi jesmo već deo tog evropskog prostora, od uvek smo i bili i ovo je još jedan mali dokaz, mali kamen u tom mozaiku gde su naše aktivnosti tokom koronavirusa srpskih biblioteka, eto, kao što je Ljilja rekla, zavredele da budu predstavljene rame uz rame sa najvećim evropskim bibliotekama i njihovim praksama tokom ove pandemije. I mi smo jako ponosni na to jer, eto, jedan primer najbolje prakse dolazi upravo sa ovih prostora i čini nas onim što jesmo, delom tog evropskog prostora, bez obzira na političke konotacije koji, i puteve koji su idu svojim tokovima. Kultura je od uvek bila jedinstvena celina i srpski kulturni prostor naravno je deo evropskog kulturnog prostora. Tako je. Hvala vam lijepo što ste došli u jutarnji program da progovorimo o ovome. Vrlo je ovo važna stvar, a mi sada odlazimo